Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova u Kruševcu rasvetlili su ubistvo 27-godišnjeg mladića iz okoline Trstenika i uhapsili 4 osobe. Policija je uhapsila DD rođenu 1969. godine iz okoline Vrnjačke Banje zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo ubistvo. Također uhapšeni su i AĐ 1976. godište, RM 1990. i GK 1971. iz okoline Trstenika zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo učestvovanje u tuči. Oni se sumnjiče da su prošle noći posle ponoći učestvovali u tuči na terasi jednog ugostiteljskog objekta sa koje je bačen mladić. On je prilikom pada zadobio povrede od kojih je preminuo na licu mesta. Osumnjičenima je određeno zadržavanje do 48 sati i oni su s krivičnom prijavom privedeni Višem javnom tužilaštvu u Kruševcu.